U davna vremena orijentacija u prostoru pa i u saobraćaju odvijala se pomoću zvezda, položaja sunca i drugih orijentira. Kasnije su na red došle štampane karte koje su još u opticaju, ali ih sve agresivnije potiskaju savremeni elektronski sistemi za navođenje. Kupci novih automobila mogu da poruče fabričke integrisane navigacione uređaje ili da se odluče za jeftinije rešenje, nabavku prenosnog GPS-a, Global Positioning System, sistem globalnog pozicioniranja, nezavisnih proizvođača kojih je i na našem tržištu sve više. Princip funkcionisanja je jednostavan. Po uključenju, navigacija instalirana u automobil, kamion ili autobus traži najmanje 3 satelita pozicionirana u zemljinoj orbiti koji pokrivaju područje u kome se trenutno nalazi vozilo. 3 tačke su naime potreban i dovoljan minimum za precizno lociranje objekta. Zatim se preko touch screen ekrana ili svojevrsnog džojstika ukuca željena destinacija i u tren oka sistem prikazuje udaljenost cilja i pravac kretanja. Savremeni uređaji mogu da prate i gustinu saobraćaja i sugerišu alternativne putanje kako bi se do cilja stiglo u najkraćem vremenskom intervalu. Komunikacija između satelita i uređaja obavlja se preko posebne antene u slučaju fabrički ugrađenog GPS-a, dok je za nesmetano funkcionisanje prenosne navigacije nju potrebno postaviti tako da postoji optička vidljivost sa satelitima na vetrobransko staklo. Preciznost savremenih uređaja je iznenađujuća. U zavisnosti od kvaliteta i cene, ona se meri desetinama centimetara ili kod jeftinijih sistema par metara. Osim grafičkog, navigacioni sistemi omogućavaju i glasovno navođenje vozila ili pešaka do cilja. Razlog zbog koga vozači na ovim prostorima još nisu sa karti u potpunosti prešli na navigaciju je i činjenica da mape pokrivenosti Srbije do skora nisu bile dostupne. Otkako je taj problem rešen, što domaćem, što uvoznom pameću, sve veći broj vozila u kojima je svoje mesto našao i GPS. Na sreću svih učesnika u saobraćaju, ali i u korist povećanja bezbednosti. Naime, vozači opremljeni navigacijom su manje nervozni i skoncentrisaniji na zbivanja u saobraćaju, jer ne moraju da strepe da li će se uputiti na pogrešnu stranu.